Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Čestitka patrijarha Srpske pravoslavne crkve Porfirija u povodu proslave Uskrsa. Hristos vaskrse. Braćo i sestre, draga naša deco duhovna pravoslavni hrišćani, neka je blagosloven današnji praznik, praznik života, praznik pobjede nad smrću. Hristos, koji voli svakog čovjeka, nezavisno od bilo kakvih njegovih spoljašnjih ili unutrašnjih osobina, iz bezgraničnog čovjekoljublja se raspeo na krstu, ali i vaskrsao i tako pobedio našeg najvećeg neprijatelja, a to je smrt. Otuda danas gromoglasno odjekuju reči vaskrslog Gospoda: ne boj se, samo veruj. Često smo opterećeni raznim strahovima, ali u osnovi svakoga straha krije se strah od smrti. Danas se ne bojimo, ne plašimo se, nego verujemo. Verujemo vaskrslom Hristu, njegovoj reči i njegovoj pobjedi. Slavimo njegovo vaskrsenje. Slavimo život kao najveći dar Boži. Grlimo jedni druge. Najpre grlimo svoje bližnje, svoju porodicu, braću i sestre, roditelje, komšije, ali duhovnim zagrljajem grlimo i sve ljude. I to ne samo one koji nas vole, nego i one koji su protiv nas. Slaveći pobjedu života nad smrću, danas se sjećamo svih onih koji stradaju u ratnim vihorima širom sveta, a posebno uznosimo molitve vaskrslom Hristu za mir u Ukrajini, da umjesto oružja progovore ljubav i razumevanje. U radosti današnjeg praznika, draga braćo i sestre, imajmo na umu činjenicu da je konačni sud, odgovor i ključ života u Hristovim rečima: ovo sam vam kazao da u meni mir imate. U svetu ćete imati žalost, ali ne bojte se, ja sam pobedio svet. Stoga svi zajedno sa angelima pojmo pesmu pobednu: Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt porazivši, i onima koji su u grobovima život darovavši. Srećan vam praznik večne radosti. Hristos vaskrse!